vanškolske aktivnosti učenike ekonomske škole i interesovanje za negovanje folklorne tradicije učinile da ova sekcija predstavlja školu na svim bitnim manifestacijama. Tako će folklorna sekcija učestvovati na međunarodnom takmičenju folklore i muzike u Neiporiju od 22. do 29. septembra. Nosimo svoju nošnju, nosimo svoju muziku, nosit ćemo obeležje škole, obeležje Srbije i grada Niša, tako da ćemo predstavljati ne samo ekonomsku školu, nego grad Niš, Srbiju, tako da ja mislim da će to baš biti tako jednog dobrog uspeha. Imamo veliku, veliku pomoć od koreografa. Učestvovanje u folkloru je omogućeno svim učenicima ove škole, a nosioci su đaci isturenih odeljenja u Doljevcu. Pored Sonje Sovrović, koja vodi sekciju, veliku podršku pruža koreograf Miroslav Stojković. Ovo je pokazatelj da mladi ljudi, pored modernih veština, žele da sačuvaju tradicionalne vrednosti.